Dakle, u Republici Hrvatskoj manje od 50% građana nije cijepljeno. Većina od tih građana je bila cijepljena ranije. Da li postoje uistinu antivakseri? Ja mislim da se tu radi možda o jednom promilu ili manje ljudi. Ljudi koji ne žele primiti u svoj organizam potpuno eksperimentalni proizvod, koji je inače i svim međunarodnim konvencijama zabranjen. Dakle, zabranjeno je vršiti medicinske eksperimente nad ljudima. Njih ne možemo nazvati antivaksere. Ja sam razgovarao sa stotinama ljudi koji nisu primili cjepivo i neće primiti ni jedno od ovih eksperimentalnih cjepiva, ali oni nemaju ništa protiv da se bilo tko drugi cijepi. Antivakser bi bila osoba koja želi da se nitko ne cijepi, da se cjepivo uopće ne proizvode. Dakle, ljudi odlučuju o svojem zdravlju, odlučuju na temelju činjenica koje su im dostupne, da li cjepivo postoje, da li je njihova učinkovitost, da li ima ikakve učinkovitost, da li ono štiti ili donosi veću štetu. Znači, možemo reći da bi to bili ljudi koji traže odgovore na pitanja, koji traže više informacija. Antivakser ne postoji. Znači, to je antivakser je etiketa. Znači, to je kao da zovete nekog vakser. Znači, primjerice, postoji, sad se stvorila skupina ljudi, vi da njima uvedite 10 cjepiva godišnje, oni se bez pogovorno cijepi 10 puta. Znači, oni će se cijepiti nebrojeno puta, 10 puta godišnje do njihove smrti. Znači, njih možda možemo nazvati vakseri zato što su oni postali ovisnici. Jer što se dogodilo? Znači, u svim državama je nestala i gripa i upala pluća. Od čeg najviše umru građani u bolnicama nakon što su prikopčani respirator? Znači, oni dobivaju tešku upalu pluća, prikapćaju ih na respirator i svi oni umiru, znači, od bolničke bakterije na kraju. E sada, znači, vi imate potpuni nestanak gripe, znači u Njemačkoj je u protekloj sezoni bilo 600 slučajeva gripe, a u pretprošloj sezoni 184.000. Godišnje na svjetskoj razini je umrlo 4 milijuna ljudi od upale pluća. Upala pluća je također nestala. Znači, mi imamo potpuno normalnu situaciju, znači znatno manji broj umrlih, što su utvrdile i brojne studije, kako u Engleskoj, tako i u drugim državama. Znači, broj umrlih od COVID-a je apsolutno lažan.